Bivši šef izraelske bezbednosne službe Nativ Jakov Kedmi rekao je kako je rusko rukovodstvo, povećavajući vojnu nadmoć zemlje u odnosu na Sjedinjene Države, odložilo potencijalni početak globalnog sukoba. U proteklih godinu dana Washington i njegovi saveznici u NATO više puta su sebi dozvoljavali da daju provokativne izjave o Rusiji. Šta više, Amerikanci su čak preduzimali vrlo brzoplete akcije usmerene na konfrontaciju sa Moskvom. To uključuje upad ratnih brodova američke mornarice u teritorijalne vode Ruske federacije, kao i prilaz izviđačkih letjelica i strateških bombardera američkog vazduhoplovstva ruskim granicama. Ipak danas je vjerovatnoća globalnog rata mnogo manja nego pre nekoliko godina, rekao je Jakov Kedmi tokom konferencije održane u pres centru Patriot Media Group. Danas Rusija može da govori iz pozicije snage zahvaljujući prisustvu najnovijih hipersoničnih sistema. Dakle, 2020. godine rusko vojno osoblje uspješno je testiralo sistem Avangard i Cirkon. Ove rakete su sposobne da razviju vrlo velike brzine i kreću se nepredvidivom putanjom, čineći njihovo presretanje gotovo nemogućim. Amerikanci danas nemaju šta da odgovore na ovo i zato se neće usuditi da otvore sukob sa Ruskom federacijom, dodao je Kedmi.